U mišljenju je na više od 170 stranica data analiza stanja u Bosni i Hercegovini u odnosu na standarde Evropske unije i 14 ključnih prioriteta. Vaša zemlja mora pokazati sposobnost da odgovori na sve obaveze u svim oblastima, a ne samo u okviru 14 ključnih prioriteta, rekao je Wegemark. Za većinu građana jedno od osnovnih pitanja i problema je pitanje vladavine ili prava, rada, pravosuđa, borbe protiv korupcije koja je svakako ovdje endemska. Mi smo prije podne upravo dolazim sa sastanka sa novim predsjednikom vlade, Tulum Buketona i ministrima i naravno razgovarali smo i na ovu temu. Snažnije je promovirati jednakopravnost žena, zapošljavanje i kvalitet radne snage, slobodu govora, poboljšanje obrazovnih kurikuluma s akcentom na praktični rad u obrazovanju. Putokaze su Bosne i Hercegovine na putu prema Evropskoj uniji. Ono što se nekad ranije dešavalo jeste da se kod ljudi cijenilo iskustvo, a ono što je sada imperativ, evo prilikom zapošljavanja i kreiranja novih radnih mjesta, jeste pokazati spremnost na prilagođavanje i učenje. Bosna i Hercegovina se sada nalazi u veoma važnom trenutku. Mišljenje će biti dostavljeno svim članicama na razmatranje, a što će, vjerovatno, kako kaže, potrajati mjesecima. Preporuka komisije je da se ovo pitanje razmatra kad bude formirana vlast na svim nivoima, istakao je Wegemark. Jedno od prvih pitanja koje će zemlje članice postaviti je ima li formirane vlasti u Bosni i Hercegovini i to na svim nivoima, identitetskom, ali prvenstveno državnom. Zašto kažem na državnom, zašto to je toliki akcenat na tom nivou? Zato što je državni nivo naš osnovni partner. Dakle, mi radimo sa jednom zemljom, jeli sa jednom državom, jednostavno ne postoji mogućnost saradnje s naše strane ako nemamo partnere na državnom nivou. Ne postoji način da zajednički radimo na razradi preporuka akcijnih planova za njihovu provedbu i rješavanje problema, kažem, u cijelom ovom nizu oblasti od borbe protiv korupcije, pravosuđa, obrazovanja, transporta, rješavanja ili problema koji su između ostalog nama svima zajednički. Podsjećamo, prije 4 godine stupio je na snagu sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Prije 3 godine podnesena je aplikacija za članstvo, a u februaru ove godine dostavljeni su odgovori na pitanja iz upitnika Evropske komisije.